Moje ime je Darko Petrović, finansijski sam direktor kompanije Adama Srb, zadužen za teritorije ex-Jugoslavije i Albanije. Pored toga, po potrebi se bavim finansijskim i poreskim konsultingom u okviru kompanije SM Profit. U današnjem dinamičnom poslovnom okruženju, kontinuirano profesionalno usavršavanje se postavlja kao imperativ. Kao stipendista poslovne škole Kotrulji, upoznao sam se sa najboljim primjerima iz oblasti prodaje, marketinga, upravljanja ljudima i procesom digitalne transformacije. Navedena stečena znanja su mi omogućila značajniji uticaj u okviru donošenja strateških odluka u bordu direktora. Ukoliko planirate start-up i imate finansijske nedoumice u izradi biznis plana, budite slobodni da me kontaktirate. Ja sam Kotrulji alumni.